Muratović! Živinicama i Dika imaju komandanta, načelnika i akrobovna budućeg federalnog poslanika Hasana Muratovića. Drugarice i drugovi, dame i gospodo, dragi moji saborci i sugrađani, dobrodošli na centralni skup SDP-a Živinice. Večeras smo imali čast da budemo domaćini najuspješnijem premijeru Vlade Federacije od kad postoji država Bosna i Hercegovina, našem drugu generalnom sekretaru Nedimiru Nikšiću, kog posebno pozdravljam, kao i njegove saradnike, ministre koji su večeras s nama, ministra Envera Bijedića, koji jača kičmu Bosne i Hercegovine. A evo ovoga trenutka pozdravljamo predsjednika SDP-a Bosne i Hercegovine, doktora Zlatka Lagumđiju, Denisa Bećirevića, koji je također s nama,